Ministarstvo privrede Republike Srbije i ove godine mislilo je na početnike u poslovanju i na zrele firme kroz raspisivanje javnih poziva. Interesovanje je veliko, a javni pozivi su otvoreni do utroška svih sredstava. Kada je u pitanju Srem, najviše aplikanata je iz Staropazovačke i Inđijske opštine, kaže za Radio Televiziju Stara Pazova Tanja Mijajlović iz Regionalne razvojne agencije Srem. Prvi javni poziv je za početnike u poslovanju i za mlade od 18 do 35 godina. Novčani iznosi se kreću od 400.000 dinara do 6 miliona. Prve godine se kredit ne vraća jer je grejs period godinu dana. Rok otplate je od 3 do 5 godina. Kamata je 2,5% na godišnjem nivou. Ovo su namenski krediti za kupovinu osnovnih sredstava, mašine, alati, a može i vozilo u okviru obavljanja delatnosti, putničko ne. Država misli na zrele firme koje mogu da apliciraju kroz razvojne projekte koji su subvencionisani 20%. Ostalo je kredit po povoljnim uslovima. Mogu da apliciraju ili preduzetnici ili pravna lica, ali u kontekstu mikro, malih i srednjih privrednih društava. Želim samo da naglasim da kod preduzetnika je rok otplate do 8 godina, a kod pravnih lica do 10 godina. Isto je namenski. Detaljnije informacije o uslovima za učestvovanje i iznosima sredstava su dostupni na internet stranici Ministarstva privrede i Fonda za razvoj, a potrebnu besplatnu pomoć pružit će vam i u Regionalnoj razvojnoj agenciji Srem.